sredstvima koji prolaze kroz usake i klisure, jer su odroni učestali. Saobraćaj umerenog intenziteta i odvija se bez većih zastoja i prekida sa izvesnim izmenama u zonama radova. Prema informacijama javnog preduzeća... Zbog radovne donice. ...između Raške i Aleksinačkih rudnika, u smeru Beč Beograd zatvorena je leva kolica traka. Petlja Ražanj će za vreme ovih radova biti u funkciji. Na stazi je obustava saobraćaj na putu Bačka do Kola Beča izbog izgradnje podvožnjaka Brze pruge Novi Sad Kelerija. Do 10. oktobra trajeće radovi na asfaltiranju oštećeno kolovoz na deonici Velik Šiljkovac. Tokom izvođenja radova, sada će se uštiti vozila. U periodu od 7 do 15 časova radit će se na deonici Petlja Osušnica, Petlja Orlovača. Za saobraćaj zatvorena desna kolovozna traka u smeru Novi Sad Niš, pa se saobraćaj odvija preticenom trakom suprotnog smera. Radi se na mostovima na putu Miloševa Kula Sagrađe. Jeste sve, oni su radnijec jer se rad... Samo jednu, čekaj, to znamo sveće.